Pa dobro, tu smo isto vidjeli određene spinove od strane oporbe, gdje, naravno da smo se iznenadili da vam odgovorim na pitanje. Nisam ga vidio. Ja ga iskreno nisam vidio već jedno duže vrijeme, jer je bila i stanka ljetna i tako dalje, ali ono što smo vidjeli, pokušaj spina oporbe, dakle da je onda kolega Šarić bilo napravljeno u petak 20. rujna glasovanje da bi se njemu skinuo imunitet i tako dalje, onda smo dobili naravno opet konkretne činjenične podatke da je tada na dnevnom redu bilo 10 točaka, čini mi se, za glasovanje. Od toga je bila i točka mandatno-imunitetnog povjerenstva, gdje smo raspravljali o 7 različitih odluka za različite saborske zastupnike, pa imali ste i vezano za nastavak kaznenog progona, čini mi se, gospodina Mire Bulja, gospođe Marković iz SDP-a i tako dalje. Prema tome, sami sebe su pobili već i time da apsolutno to nije bilo istinito, ali to je ono što se ovih dana pokušava. Dakle, pokušava se maknuti sa merituma stvari. A meritum stvari je da se razotkrila još jedna laž oporbe. Jer ako se sjetite, za vrijeme kampanje za parlamentarne izbore, na vrlo jedan agresivan način se išlo i zabraće se njihovoga dečka Turudića, koji neće hapsiti HDZ-ovce, nego će hapsiti oporbu. Danas kada imamo uhićenje, dakle privođenje, osumnjičeni koji su i članovi Hrvatske demokratske zajednice, ta njihova priča pada u vodu, razotkrivaju se, i što im onda ostaje? Ajmo onda okrenuti pilu obratno, da li je neko znao za informaciju pa je podnio ostavku i tako dalje. Kolega Šarić se pozvao na članak 10 poslovnika i zakona, u konačnici čuli ste i od vaših kolegica novinarki, dakle, da su se izvidi vodili jedno duže razdoblje i u zgradi poglavarstva, da su se ispitivali djelatnici. Prema tome, mislim da su tu stvari vrlo čiste, vrlo jasne i vrlo transparentne.